Više od 1000 pristalica opozicione VMRO DPMN večeras u Skoplju okupili su se ispred vlade. Obratio im se čelnik ove stranke Hristijan Mickovski, koji im je poručio da će bez razlike da li na redovnim ili vanrednim izborima skinuti sa vlasti garnituru premijera Zorana Zajeva, koji je više od godinu i po dana vlada zemljom. Kako je rekao, to je nepatriotska, nenarodna vlast, kako ju je nazvao, kriminalna vlast. Glavni povod za večerašnje okupljanje je godišnjica od podizanja optužnice protiv 33 osobe koji su optuženi u slučaju nasilja u Sobranju 27. aprila. Među njima su i petoro poslanika ove stranke, bivši policijski funkcioneri koji pripadaju ovoj političkoj strukturi. Inače, za sve njih VMRO DPMN je predložio amnestiju u Sobranju prethodnih dana, međutim od strane vladajuće većine ona je odbijena. Međutim, bez razlike na sve, ovaj proces se odvio u Sobranju, iniciran je prije svega od vladajuću većinu. Tu su i osmoro poslanika koji su pripadali ovoj opozicionoj stranki, međutim u međuvremenu su isključeni iz nje zato što sredinom oktobra dali su podršku obezbeđivanju dvotrećinske većine kojom je došlo do otvaranja ustava ciljem da se sprovede dogovor iz Grčke. Tako da politički procesi su povezani sa amnestijom vezano za nasilne dešavanja 27. aprila i nekakvo zakonsko rešenje očekuje se do sredinom decembra, sve sa ciljem kako bi proces implementacije dogovora sa Grčkom bio sproveden do kraja, kako bi Makedonija u toku 2019. postala članica NATO-a i započela pregovore za članstvo u Evropskoj uniji.